Ono što zabrinjava je da svakog mjeseca po 0,1% se povećava docnja u plaćanju obaveza i to je ona loša tendencija. Dakle, u ovom trenutku to još nije alarmantno, ali ako se nastavi ovako, bit će zaista ozbiljan problem. Pa nije problem u bankama, problem je u klijentima koji bi se zadužili do 40% svoje plate, a plate su inače vrlo niske. I mi neprestano ističemo upravo taj problem. Nije ključna teškoća građana sada kamatna stopa, rate, pa čak ni kurs, nego niske zarade. Sa prosječnom zaradom od 320 evra, to je najniža plata u Evropi. Teško je plaćati obaveze ako one iznose i 30% zarade. Ali ako one iznose 40% plate, pitanje je kako će neko da živi i da plaća obaveze koje ima i druge, naravno, ne samo kod banaka. Zbog toga su banke oprezne kad odlučuju da daju kredite i da povećaju taj limit sa 30 na 40%. Dobar je pristup da država kaže nećemo oporezivati banke 2 godine. Dobar je pristup da Narodna banka kaže evo polovinu onoga što smo imali kao dobit daćemo za sanaciju bankarskog sektora, za pokrivanje tih rizičnih plasmana i onda može da se očekuje da i banke podnesu deo svog tereta.